tebi se poklanjamo pred svetim licem tvojim, naš Oče i naš Gospode, za saznanje da si ti tvorac neba i zemlje, svedržitelj, da si ti naš spasitelj, naš milostivi, ljubazni i divni, dobri Bog. Tebi smo zahvalni da nas ti ljubiš ljubavlju večnom, da mi nismo u stanju da opišemo koliko je tvoja ljubav velika. I radi ljubavi i milosti tvoje, koja se obnavlja svakoga dana i svakoga jutra, mi smo se danas sabrali ovo nedeljno jutro u domu tvojemu. Na prvom mjestu ti zahvaljujemo što si ti naš Bog i naš Otac i što imamo spasitelja Isusa Hrista koji je umro na krstu, prolio svetu krv, iskupio nas i koji je vaskrsno i koji je danas desne strane i koji nas brani kao naš advokat, naš zastupnik u nebu od svakoga opadanja, klevetanja Sotone. Hvala ti, naš Oče, naš Gospode, što imamo Svetoga Duha u našim srcima, koji nas prosvetljuje, koji nas urazumljuje, da možemo da razumemo Sveto Pismo, reč svoju, da možemo da se hranimo i da upoznamo našega Spasitelja i našega Gospoda Isusa Hrista sve više i više. Gospode, hvala ti što si brigu vodio prema nama prošlih dana, što si ispunjavao sve naše potrebe, što nas ni momenta nisi ostavio. Hvala ti da si ti Bog koji si obećao, ako te molimo u našim nevoljama, ako te slavimo u našim potrebama svakoga dana, da si ti blizu nas, da si ti brz da uslišiš naše molitve i mi smo to doživjeli. Velika je tvoja milost nad nama, Gospode, ti si veran i nisi nas ostavio, jer si obećao da nas nikad nećeš ostaviti, niti ćeš od nas ostupiti. Ja ti zahvaljujem za svakoga brata i sestru, za svako dete koje je danas ovdje prisutno. Sve i blagoslovi, Gospode, po milosti tvoje i svakoga od nas, a i one koji s nama danas nisu, budi sa njima tamo gdje se nalaze. Blagoslovi tvojom prisutnošću, Gospode, da se svi mogu opominjati tebe, jer bez tebe mi ne možemo ništa, jer kroz tebe živimo, kroz tebe se mičemo i jesmo. Gospode, mi smo ti od srca zahvalni da si po velikoj tvojoj neiskazanoj milosti i ljubavi izveo maloga Luku iz bolnice, da se sada nalazi kod kuće sa svojim roditeljima. Gospode, ja te molim, vodi brigu nadalje o njemu, pomozi i daj mudrost tim koji slađi da mogu da pokažu ljubav, staranje, brigu, strpljenje prema Luki, da Luka može da se osjeća, Gospode, prijatno, radosno, sretno kod svoje kuće. Ti, Gospode, blagoslovi svaki lek i sve što bude nadalje primao, da mu to koristi za jedno potpuno iscelenje. Gospode, ogradi, zaštiti, budi ognjeni zid okolo njih. Molimo te, Gospode, blagoslovi mnoge druge koji su bolesni. Blagoslovi sestru Micu iz Topole koja je u bolnici, ti je sačuvaj. Blagoslovi i zaštiti, pomozi da ona se može vratiti zdrava kući. Molimo te i za onu malu devojčicu Violetu koja je u Nišu bolesna, da i se nje dotakneš, Gospode, i da ti nju isceliš po tvojoj neiskazanoj milosti, jer si svemoćan, Gospode, tebi ništa nije teško. Gospode, jako lekari sumnjaju njeno zdravljenje, Gospode, ali ti si nju stvorio, ti znaš šta njoj fali, ja te molim da je po tvojoj neiskazanoj milosti dotakneš i isceliš i dadeš pravi lek. Molim te, Gospode, i za mnoge druge koji su bolesni, koji su obeshrabreni, koji su razočarani, koji su u depresijama, koji su u raznim oskudicama, materijalnim, duhovnim, ja te molim da budeš sa njima, da okrenu lice svoje k tebi, odakle pomoć dolazi. Gospode, ti si kazao da je proklet čovjek koji se uzda u čovjeka, blagoslovljen koji se uzda u Gospoda, i on će biti kao drvo koje je usađeno pored potoka, koje mu list ne vene, nego se zeleni u svako doba i ne osjeća pripreke. Gospode, ja te molim, molim te svima nama, dodaj više vere, više pouzdanja, da možemo, Gospode, zaista da reflektujemo tebe, našega spasa i Gospoda, drugima okolo nas, da ljudi, videvši nas, mogu da zažele da budu verni Hristu, spasu i Gospodu i da ga prime u svoje srce.
Molim ti danas, Gospode, svakoga od nas ovdje blagoslovi, blagoslovi reč koja će biti govorana, urazumi nas, prosvetli nas da budemo gladni, žedni reči Tvoje, da slušamo s apetitom i da hranimo naše gladne duše. Usliši nas, Gospode, i blagoslovi sve zajednice širom Srbije i u svim zemljama u našem okruženju koji danas se sabiraju u ime Hristovo, da mogu biti blagoslovljeni, da mogu biti nahranjeni i da mnogi mogu da se rode u carstvo Tvoje. Čuj naše molitve, usliši nas, Gospode, i mnogo više nego što znamo misliti, iskati, kroz našega Spasitelja te molimo i Gospoda Isusa Hrista. Amen. Danas ćemo, po milosti Božoj, čitati Otkrivenje 7. glava, 13. i 14. vrsta. Otkrivenje 7. glava, 13. i 14. vrsta, reč Gospodnja kaže. I odgovori jedan od starešina, govoreći mi: ovi obučeni u bele haline, ko su? I otkuda dođoše? I rekoh mu: Gospodaru, ti znaš. I reče mi: ovo su koji dođoše od nevolje velike i opraše haljine svoje i ubijeliše haljine svoje. Na osnovu ovoga posljednjeg dela 14. stiha želim danas da govorim na temu spasno djelo Hristovo na krstu. Vidjeli smo da kroz 140 misionara Jevreja preko njih molitve vernih ljudi kroz vekove koji su se i postojali. Ali Bog je odredio da tako bude i sada Jovan odlazi vizijom u budućnost i on vidi nešto što još nije postojalo. Mi ih vidimo da stoje pred prestolom Boga Oca i Gospoda Isusa Hrista obučeni u haljine bele i palme pobede i radosti drže u rukama svojima. Oni su povikali velikim glasom: spasenje je djelo našeg Boga koji sedi na prestolu i jagnjeta. Dalje piše: i svi anđeli stajahu oko prestola i starešina crkve i četiri živa bića serafima i padoše na lice pred prestolom i pokloniše se Bogu, govoreći: amin, na ono što su rekli da je spasenje djelo Boga Oca i Hrista. Amin, blagoslov, slava, premudrost, hvala, čast i sila i jačina Bogu našemu vavijek vijeka. Amin. U nebu je dakle slavljenje počinje od samoga prestola, od četiri serafima, oni su kao horovođe, onda anđela miliona, zatim spašenih miliona grešnika koji slave Boga zato što je spasenje djelo Boga Oca i jagnjeta Gospoda Isusa Hrista. Jovanu je stao dah dok je gledao ovo mnoštvo u nebu
koje slavi Boga i Hrista za spasenje. On je zanemeo, on je čutao, izbunjeno promatrao ovo neizbrojivo mnoštvo koje slavi spasenje Božje. On više nije bio u stanju da misli da bi ga prodrmao jedan od starešina, član crkve. Okreće se Jovanu i odgovara mu. Pita ga, odgovara mu stvari. Ovi obučeni u bele haline, ko su? Otkuda dođoše? Svakako da Jovan ne zna. Ali ovaj starešina zna. On jednostavno želi da probudi Jovana iz zbunjenosti i divljenja. A Jovan čini ono što zna. On jednostavno odgovara: gospodaru, ti znaš. Ko su ovi? Odakle su? Gospodaru, ti znaš. Ova reč gospodaru je znak respekta i znak poštovanja, a ovo je vizija budućnosti. Ovo se još nije dogodilo ni danas. Možda su neki od ovih sada rođeni koji će da budu u nebu, koji će biti ubijeni u velikim nevoljama. Dakle, dolazi dan kada će za vrlo kratko vreme milioni da se obrate sa cijele zemaljske kugle gospodu Isusu Hristu. Preko ovih 144 misionara Jevreja. Oni su ubijeni za svoju veru. Ovo je početak druge polovine velikih nevolja. Antihrist ih je kroz svoje sluge ubio i oni samo što su ušli u nebo. Ko su? Jedan od starešina pita Jovana: otkuda dođoše? Dve stvari su rečene u vezi njih. I onda odgovara jedan od starešina i kaže: ovo su koji dođoše od nevolje velike. Ili iz nevolje velike. Oni se nalaze u nebu, ne na zemlji. Velika nevolja još se nastavlja na zemlji. Još je na zemlji vreme Antihrista, ali oni su mučeničkom smrću ubijeni i sada se nalaze u nebu. Ubijeni su od Antihrista. Druga stvar što piše za njih jeste: i opraše haline svoje i ubijeliše haline svoje u krvi jagnjetovoj. Bele haline govore o čistoti, govore o savršenstvu. Dakle, oni imaju savršenu pravdu i svetost. I slavu Božju. I na temelju ovoga želim da govorim prvo: Hristova smrt i krv u odnosu na naš greh. I opraše haline svoje i ubijeliše haline svoje u krvi jagnjetovoj. Ovdje nam ovaj stih govori kako su ovi mučenici došli u nebo. Pazite, braćo, mi govorimo iz otkrivenja. Otkrivenje govori o budućnosti. Ali se učimo iz njega isto tako kao što se učimo iz istorije prošlosti, od Adama pa do Hrista i od Hrista pa ovamo. Sve pismo Boga dano i korisno za učenje, karanje, naučavanje i tako dalje. Krv koja se spominje ovdje je temelj za naše spasenje. Kao u starom zavetu, kada je čovjek donio žrtvu na oltar i stavio ruku na glavu životinje, tako su grijesi čovjeka uračunati životinji umjesto čovjeku. Isto tako, to je bila slika. Grijesi naši su bačeni na Hrista na krstu i osuđeni od Boga Oca tamo umjesto nas i za nas. Piše 1. Jovanovo 1.7: ako li u vidjelu hodimo kao što je on sam u vidjelu, imamo zajednicu jedan s drugim i krv Isusa Hrista, sina njegova, očišćava nas od svakoga greha.
Ovde se govori u ovom stihu o našem svakodnevnom posvećenju kroz krv Gospoda Isusa Hrista. Kad je Gospod Isus umro na krstu, on je prolio svoju krv. To je osnov za naše večno spasenje. I tada kada uzverujemo, mi smo dobili bele haline Hristove pravde. I spašeni smo. A poslije spasenja krv je osnov za naše posvećenje. Kad se kajemo. Mi priznajemo grehe svoje, citiramo ih po imenu i krv Hristova nas neprestano čisti zato što su ti gresi već osuđeni na krstu Golgote u Hristovoj krvi. Kaže Jovan, ako priznajemo grehe svoje, veran je, jer je obećao, pravedan je, jer je kaznio, da nam oprosti grehe naše i da nas očisti od svake nepravde. 1. Jovanovo 1.9. Mi priznajemo Bogu grehe koje je On već osudio na Hristu na krstu. To je temelj za naše posvećenje. Obnavljamo zajednicu sa Bogom. Kada se god opominjemo, spominje u Bibliji krv Hristova, ona predstavlja Boži sud i Boži gnev na naš greh. Poslanici Efežanima 1.7 Pavle piše: u kome imamo izbavljenje, odnosno iskupljenje krvlju njegovom i oproštenje greha po bogatstvu blagodati njegove. Opet to je kroz Hristovu smrt i kroz njegovu krv. U Otkrivenju 1.5 piše: i umi nas od greha naših krvlju svojom. Također 1. Petrova 1.18.19 kaže: znajući da se propadljivim srebrom ili zlatom ne iskupiste iz sujetnoga svojega življenja koje ste vidjeli od otaca, nego skupocenom krvlju Hrista kao bezazljena i prečista jagnjeta. Cena kojom smo mi iskupljeni, braćo i sestre, iz greha i očišćeni od greha jeste Hristova krv prolivena na krstu. Biblija kaže: kupljeni ste skupo. Pogledajmo sliku sveštenika u Starom Zavetu. Kad je sveštenik u Starom Zavetu uzeo životinju i stavio na oltar i vezao je, on je stajao kod oltara, stavio je jednu ruku na čoveka koji je donio žrtvu, jednu ruku stavio na životinji, glavu životinje, tako i čovjek je stavio. Čovjek je svoje grehe priznavao i ti grijesi stavljanjem ruke na glavi životinje su prešli na nevinu žrtvu umjesto na grešnika. I onda je sveštenik uzeo to jagnje i zaklao ga i prolio krv dok nije krv procurela sva. A na dan pomirenja, jednom u godini, on je uzeo posudu i pokupio je krv toga jagnjeta, te životinje, i ta krv je odnešena u svetinju, nad svetinjama, i stavljena na prestol milosti, poškropljena je tamo, a to je slika da je Gospod Isus koji je umro na Golgoti, kad je vaskrsno otišao u nebo kod prestola milosti i svoju krv je odno, ušao sa svojom krvlju u nebo i našao je za nas večni otkup. Njegova krv predstavlja trostruku smrt koju je podno umjesto nas na krstu Golgote, to je duhovna, večna i fizička. U Jevrejima 9, 11, 12 to potvrđuje: životinje su senke, Hrist je stvarnost. Ali došavši Hristos, poglavar sveštenički, ni s krvlju jačijom, niti s telećom, nego kroz svoju krv uđe jednom u svetinju i nađe večni otkup. Isus je ušao samo nebo sa svojom krvlju i stavio je na prestol milosti. Ima danas teologa koji se jako bune kada mi kažemo da je Hristos odnao svoju krv u samo nebo i ona se nalazi na prestolu milosti.
I oni kažu o duhovnoj, govore o duhovnoj krvi Gospoda Isusa. Ne znam, ja još nisam čuo za duhovnu krv Gospoda Isusa. To je bila stvarna, prava krv koju je Gospod Isus Hristos odneo u samo nebo i ona je tamo danas na prestolu milosti sveža kao što je onog dana kad je procurela. Ovo je cena za naše spasenje. I kada god dođe Sotona da nas optuže kod Oca, Boga Oca, Hristos upućuje prstom na krv koja je na prestolu milosti. Da, oče, istina je što Sotona kaže, ali ja sam za njega prolio krv. Ona krv ga čisti, Sotona, kao prebijeni pas. Podvuče rep pod noge i beži. Dakle, krv, ogromna moć jeste u krvi, braću i sestre. To je cena za naše spasenje. Večno nas je iskupio. A Bog je rekao, kada vidim krv, proći ću vas. Neću vas suditi. Hristova krv je nepropadljiva i zato kao nepropadljiva ona nije mogla se raspadne, zato što je sveta ona nije mogla se raspadne. I kao nepropadljiva ona je danas na presto milosti i ono, ona predstavlja Hristovo delo iskupljenja na krstu. U Rimljanima 5:8-9 Pavle piše, ali Bog pokazuje svoju ljubav k nama što Hristos još kad bijesmo grešnici umrije za nas. Mnogo ćemo dakle većma biti kroz njega spašeni od gneva kad smo se opravdali krvlju njegovom. Krv Hristova nas je opravdala pred Bogom. Prvo nas je iskupila, pa nas je opravdala. Jer naši su gresi bačeni i osuđeni na njega. Vi znate posljednje reči na krstu Golgote šta je Isus kazao. U grčkom jeziku je samo jedna reč, tetelestai. Ta reč na grčkom tetelestai znači isplaćeno u potpunosti. Spasenje je dovršeno. Ono je večno dovršeno i savršeno jer Hristos je postao naš zamenik. U Starom zavetu Gospod je rekao 3. Mojsijeva 17:11, jer je duša tijelu u krvi, a ja sam vam je odredio za oltar da se očiste duše vaše, je krv što dušu očišća. Jer je duša tijelu životinje u krvi. Krv je kod životinje duša. A krv je davana simbolično za očišćenje naših duša. Ovo je velika slika Hristove krvi. Svaki naš dug za greh, svaki naš dug Sotoni, svaki naš dug grešnoj prirodi je u punini isplaćen krvlju Hristovom. Nikad više nećemo biti osuđeni za naše grehe. Nikakva, dakle, sad nema osuđenja onima koji su Hristu Isusu. Ali ako neko neće da veruje, sam sebe je osudio na večnu propast i ognjeno jezero. Šta znači iskupljen? Iskupljen znači biti oslobođen. Mi smo sada Boži narod, Boži posjed. U Delima 20:28 Pavle kaže da pasete crkvu Gospoda i Boga koju steče krvlju svojom. Crkvu je Gospod iskupio, stekao kao svoj posjed krvlju svojom, odnosno krvlju Hristom. Hrist je Bog u ljudskoj prirodi, prolio je krv da bi nas iskupio. On nas je iskupio, Otac nas je iskupio krvlju Hristom, da budemo njegov posjed. Mi smo iskupljeni sa pijace robova. Piše u Otkrivenju 5:9, jer si se zaklao i iskupio si nas Bogu krvlju svojom. Iskupljeni smo sa pijace robova, da nikad više ne budemo prodani nazad na toj pijaci. U Galatima 3:13 Pavle piše, Hristos nas je iskupio od kletve zakonske, postavši za nas kletva, jer je pisano proklet svaki koji visi na drvetu. Zakon je za nas bio prokletstvo. Zato što smo sagrešili, niko nije od nas mogao da ga ispuni i zakon nas je stalno proklinio. Zakon je govorio proklet, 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 proklet. Proklet svaki koji ne ostane svemu što je napisano u zakonskoj knjizi da čini.
I to nas je dovelo da budemo robovi Satanu i grehu. Ali Hristos nas je izbavio jer je postao kletva umesto nas i za nas. I on je jednom za navijek porazio Satanu i greh na krstu svojom krvlju. Onaj koji nas je iskupio, on nije greha imao. On je bio bez greha. Gospod je kazao Jovanu 8:34-36, zaista vam kažem da je svaki koji čini greh rob grehu. A rob ne ostaje u kući vavijek, sin ostaje vavijek. Isus nikad nije bio rob, on je sin Boži koji ostaje vavijek, ali kaže dalje, ako vas dakle sin izbavi, zaista ćete biti izbavljeni. Dakle, sin Boži, gospod Isus, Bogo čovek, on je nas izbavio, iskupio krvju svojom i zaista smo izbavljeni. Gospod je kao i kao Bog i kao čovek bio bezgrešan. On nije bio u stanju da učini greh, to je bogohulno pomisliti da Isus kao Bog mogao da učini greh, a isto tako kao čovek, zato što je bio savršen čovek ujedinjen u jednoj osobi Bogo čovek. I zato je bio kvalifikovan kao takav da nas izbavi iz greha, da nas izbavi od Satone i sve je ovo učinio dragovoljno iz ljubavi prema nama. A sada, da bi iskupljenje bilo naše, mi trebamo da ga prihvatimo verom. Jednostavno da stavimo i mi ruke na glavu Gospoda Isusa Hrista, kažemo, Gospode, mi tebe primamo, ti si to sve za nas učinio. I kad to učinimo, mi smo spašeni, nanovorođeni, opravdani, za nas više nema osuđenja. Svi smo mi osuđeni na večnu smrt u ognjeno jezero, ali ako primimo Hrista, bit ćemo izbavljeni. A ako nećemo primimo Hrista, otići ćemo u ognjeno jezero, samo zato što nismo hteli da prihvatimo Hrista. Božja riječ jasno kaže, veruj Gospoda Isusa Hrista i spašćeš se. Evo, to je put spasenja. Veruj Gospoda Isusa Hrista i spašćeš se. Uopšte to nije komplikovano. Da li to nekome nije jasno? Neka me pita ako nije jasno. Veruj Gospoda Isusa Hrista i bit ćeš spašen. Veruj dovršenom delu Isusa Hrista. I tom dovršenom delu Isusa Hrista se ništa ne može dodati, niti oduzeti. Što god pokušamo da dodamo dovršenom delu Isusa Hrista, to je bogohulstvo. To je kriminalno učenje kada neko pokušava da doda Hristovom dovršenom delu. Dakle, prva stvar, videli smo da je Gospod Isus Hristos nas iskupio od Satane, od greha i sveta, krvlju svojom. Mi smo sada njegov posjed. Ali Gospod Isus Hristos nije došao samo da nas iskupi. Druga stvar, on je postao žrtva pomirenja. Hristova smrt na krstu se zove žrtva pomirenja. Ona je uklonila gnev Boži udovoljenjem Božje pravdi. Žrtvom pomirenja Gospod Isus je udovoljio Božje pravdi i pravičnosti. Ovo je najveća prepreka između nas i Boga. Dok je Gospod Isus visio na krstu, on je podnao svu žestinu Božega gneva, pravde i pravičnosti protiv greha celoga sveta na sebi. Ova žrtva pomirenja je udovoljila Božoj pravdi i pravičnosti i uklonila Boži gnev. Mnogi danas propovednici govore samo o ljubavi Božoj, a izbjegavaju da govore o Božjem pravednom gnevu protiv greha. Bog ne može da dozvoli da njegova ljubav napravi kompromis sa njegovom pravednom osudom čovjekovog greha. Ljubav želi da blagoslovi čovjeka, ljubav ne može da spasi čovjeka ako Bog ne zadovolji, ako se ne zadovolji njegovoj pravdi i pravičnosti. Bog je pravedni sudija. On ne može da kroz prste progleda prekršene zakone koje sam ja, koje je on dao nama, mi smo i prekršili. Kada bi tako uradio, onda on više ne bi bio Bog, u vasioni bi vladao haos.
Mnogima ova tema, žrtva pomirenja, je potpuno nova. Danas se o tome uopšte ne propoveda. Ljudi ne znaju šta znači žrtva pomirenja. Ali centralni stih koji govori o ovome nalazi se u Rimljanima 3, 25 i 26. Evo šta piše. Kojega Bog postavi Hrista očišćenjem verom u krvi njegovoj, žrtva pomirenja, da pokaže svoju pravdu oproštenjem pređašnjih greha, u podnošenju Božjemu da pokaže pravdu svoju sadašnje vreme, da je on pravedan i da pravda onoga koji je od vere Isusove. Gospod Isus je umro na krstu da ispuni prekršenu Božju pravdu i pravičnost i da ukloni Božji gnev od onih koji veruju. Ovdje čak uključuje sve starozavetne vernike. Božja pravda i pravičnost su potpuno zadovoljeni u Hristovoj krvi na krstu. Dakle, Hristos nije samo umro da nas izmi, da nas iskupi od greha, sveta i Satane, nego je morao da umre da zadovolji Božju pravdu i pravičnost, a to su dve osobine koje opisuju Božju svetost. Svetost jeste Božja pravednost i pravičnost, pravda i pravičnost. Božji pravdi i pravičnost je udovoljeno krvlju Hristovom na krstu. I to je javno Bog učinio na krstu. Kaže da pokaže pravdu svoju u sadašnje vreme, da je on pravedan i da pravda onoga koji je od vere Isusove. Kad uzverujemo Hrista, nama se pripisuje pravda Božja. Tako je između nas i Boga postavljena veza kroz Hrista, a Hristos je naša pravda. Sve što nam treba dobijamo kroz Hrista. Ništa ne zaslužujemo. Kad su naši grijesi baceni na krstu Golgote na Hrista, to je Božja pravičnost učinila da budu osuđeni tamo. To je Božja pravda zahtevala, a Hristos je udovoljio Božoj pravdi i pravičnosti. On je postao veza, on je postao kanal između Boga, Božje pravde i nas. On je Božja pravda i Bog blagosilja samo pravdu. I zato sve što nam treba mi dobijemo kroz Hrista. Ništa ne zaslužujemo, niti smo zaradili, mi nismo blagoslovljeni zato što smo nešto radili, što smo dali novce za crkvu, što smo svedočili ili tako dalje, mi nismo zbog toga blagoslovljeni. Mi ne možemo ništa da učinimo da bismo dobili od Boga blagoslov. Sve mi to dobijamo kroz Hrista koji je udovoljio Božje pravdi i pravičnosti verom. Bog je zadovoljan samo sa delom Hristovim na krstu. Jer samo delo Hristovo je zadovoljilo njegovu pravdu i pravičnost. I samo Hristovom pravdu i pravičnošću mi smo ugodili Bogu. Ovo je moj ljubazni sin koji je po mojoj volji. I kad smo uzverovali Hrista, mi smo dobili mnogo blagoslova. Okrenimo našu pažnju još jednom na presto milosti u Starom Zavetu. Presto milosti u Starom Zavetu opisan je u 2. Mojsijevoj 25. glavi 9 do 22. A neću da vam citiram, samo da prepričam šta se ovdje dešava. Bog je rekao Mojsiju kako da načini kovčeg zavetnim i da ga stavi u svetinji na svetinjama. Kovčeg je načinjen od drveta sitima, a obložen iznutra i izvana od čistoga zlata. Drvo sitim govori o Hristovoj čovjekovoj ljudskoj prirodi, a zlato govori o njegovoj božanskoj prirodi u jednoj osobi Bogo čovjek. Unutra u kovčegu su bila tri predmeta koja govore o našem grehu. Vi znate koja su to tri predmeta. Ploče zakona koje smo prekršili, palica Aronova kojoj smo se pobunili, i mana za koju nismo bili zadovoljni. Na vrh kovčega je presto milosti od čistog zlata. Na oba kraja ovoga prestola milosti dva zlatna hirovima. Jedan hirovim predstavlja Božju pravdu, drugi hirovim predstavlja Božju pravičnost. Ovo su dve osobine Božje svetosti. I prvosveštenik je donio krv i poprskao na presto milosti. Pravičnost je osudila greh, a pravdi je udovoljeno.
Ovo je bio Hristos na krstu, presto milosti. Pravičnost je kaznila naše grehe na njemu, a pravda je bila zadovoljena. Prije nego je krv poprskana na prestolu milosti, to nije bio presto milosti, nego presto suda. Sve dok nije došla krv na presto milosti, to je bio presto suda, a od sada, od kad je krv na prestolu, sad je presto milosti. I kad je krv prolivena, to je presto milosti, žrtva pomirenja jeste spasenje u odnosu na Boga. Iskupljenje je u odnosu na naš greh, svet, Sotonu. A žrtva pomirenja jeste u odnosu na Boga. A izmirenje jeste spasenje u odnosu na čovjeka. Razumete li sada? Tri stvari se ovdje spominju u vezi Hristove smrti, krvi. Žrtva pomirenja jeste spasenje u odnosu na Boga. A iskupljenje je spasenje u odnosu na naš greh. A izmirenje je spasenje u odnosu na nas, na čovjeka. Mi smo trebali da se izmirimo. Bog je rekao za presto milosti, 2. Mojsijeva 25.22, i tu ću se sastajati sa tobom i govorit ću ti ozgo sa poklopca između dva hiruvima koji će biti na kovčegu od svjedočanstva, sve ću ti tu zapovedati. Kad je krv prolivena na prestolu, sada je tekla milost i ljubav prema narodu. To je Božja blagodat. Još je rekao Gospod Mojsiju, 3. Mojsijeva 16.2, jer ću se u oblaku nad zaklopcem javljati. Javljat će se Bog ljudima, Mojsiju, da se prolije krv na presto milosti iznad poklopca. Ovo je bila sve senka stvarnosti, a stvarnost je Hristos. Vidjeli smo u Jevrejima 9.11 i 12 gdje Hristos ušao u nebesku svetinju svojom krvlju i našao večni otkup za nas. Svi koji dolazimo Bogu kroz Hrista i njegovu krv, mi smo večno iskupljeni, večno spašeni. Jovan piše, dečice moja, ovo vam pišem da ne grešite. A ako ko se greši, imamo zastupnika kod Oca Isusa Hrista, pravednika, i on očišće grehe naše. 1. Jovanova 2.1.2. A drugi prevod, Čarnić prevodi to mnogo bolje sa grčkog, on kaže, on je žrtva pomirenja za naše grehe. Zato piše u Otkrivenju 7.14 i opraše haljine svoje. Ovo je opravdanje. A dalje kaže, i ubijeliše haljine svoju krvi jagnjetovu. Ovo je posvećenje. Dve stvari su opisane na kraju 14. stiha 7. glave. Dakle, on kad nas opravda, nikad nas ne vraća nazad da budemo pod zakon, nego nas i dalje on vodi, brine i čuva i posvećuje. Mi smo stalno pod milost. Ali ima jedan greh za koga Hristos nije umro. Jedan greh za koga Hristos umro. Neki ljudi govore da pošto je Isus Hristos umro za grijehe cijelog sveta, uzeo na sebe, Otac više nikad neće prema njima pokazati pravedni gnev, dakle ceo svet ima da se spasi. Neki kažu čak i Satona će da se spasi. Ali to nije istina. Biblija jasno kaže, ko veruje Sina Božega, ima život večni, a ko ne veruje Sina, neće vidjeti života, nego gnev Božji ostaje na njemu. Razlog gneva je promenjen. Mi smo uzverovali Hrista i zato imamo život večni, ali nevernici idu pakao radi svojih, ne idu pakao radi svojih mnogih greha, već idu radi jednoga greha, radi jednoga velikoga greha nevernici idu pakao. Da li vi znate da ni jedan, ako neko danas ima ovdje koji nije spašen, niko od vas neće otići u pakao radi vaših mnogih ličnih greha, nego samo radi jednog vašeg ličnog greha ćete otići u pakao. A to je zato što niste uzverovali u Isusa Hrista, nego ste ga odbacili koji je umro za vaše grehe. Odbacili ste Hristu, žrtvu Isusa Hrista, i zato Sveti Duh presvjedočava ljude za tri stvari.
a posebno za jedan neoprostivi grijeh. U Jovanu 16:8-9 kaže, a kad dođe on, Duh Sveti, pokarat će svet za grijeh. Ne za grijeh je, množina, nego za jedan grijeh. I za pravdu i za sud. Za grijeh, dakle, što ne veruju mene. Dakle, samo za jedan grijeh. Bog će da kazni ljudi da baci u pakao. A stepenovanje kazne u paklu bit će prema svim grijesima koje ste učinili. Ali u pakao se odlazi zbog neverstva. Odbacivši oproštenje koje Gospod nudi kroz svoju krv, da bi nas oslobodio, spasio i iskupio, jeste greh za koga Isus nije umro. To je greh neverstva. Vera je prazna ruka, ona prima što Hristos daruje. Predmet naše vere nije u nama, nije u našoj ruci, nego je u Hristu. Ne smemo dodavati ništa. Hristos je dovoljan. Jeste blagodaću spašeni kroz veru. I to nije od vas. Dar je Boži, ne od dela, da se niko ne pohvali. Kao što nemamo zasluga u spasenju, tako nemamo zasluga niti u posvećenju. Nemoj to da zaboravimo. Niti u življenju nemamo zasluga. Svi plodovi dolaze kroz blagodat Duha Svetoga posle spasenja. Mi ne radimo za blagoslov. Mi dobijamo sve verom kroz Gospoda Isusa Hrista od spasenja do kraja života. To će biti jako dobro ako to zapamtimo. Jer samo one koji ovako veruju, Bog može da blagoslovi izobilno. Izobilno. I na kraju dozvolite mi treću stvar da kažem, a to je izmirenje. Izmirenje znači da Bog više nije gnjeva na nas. Niti On više drži naše grehe protiv nas. On je rekao, i greha njihovih i bezakonja njihovih neću više spominjati. Zašto? Zato što su kažnjeni na Hristu, na krstu i što smo njegovom krvlju iskupljeni, što je pravdi udovoljeno. Ono što je tražio Bog, Hristos je dao i zato nema šta više spominje, a mi smo prihvatili to verom. Isus je dakle isplatio sve naše grehe sasvim i potpuno. Isus je uklonio svaku prepreku. Čovjek je napravio prepreku između Boga i sebe. Bog, sad nemoj da se iznenadite, Bog ne treba da bude izmiren. Bog se nije zavadio sa čovjekom. Ko se zavadio s kim? Recite mi. Čovjek se zavadio sa Bogom, ne Bog sa čovjekom. I zato ne treba Bog da se izmiri s čovjekom, nego treba čovjek da se izmiri s Bogom. To je čovjek koji je napravio prepreku svojim grehom. Bog je uvijek želeo da vrati čovjeka k sebi. Kad je Adam se grešio, on je počeo se sakriva, a Bog ide da ga traži, kaže, Adame, gde si? Kaže Biblija, jer Bogu tako omilje sve da je sina svojega jedinorodnoga dao, da nijedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Čovjek beži od Boga radi svoje krivice. I ova krivica čovjekova je stvorila prepreku između čovjeka i Boga. Čovjek je shvatio nerazumno da Bog ima nešto protiv njega, da Bog mrzi njega. Naravno da Božja svetost i pravda i pravičnost mrzi greh. Kako Bog miri čovjeka sa sobom? Ja mislim da nema bolje ilustracije nego u knjizi proroka Osija, prva i druga glava, kada se tiče Osijine žene i Osije. Bog je rekao Osi, jednog dana Osija, ide da oženiš ženu koju ću ti ja pokazati. Ali ta žena, pošto uđe u brak sa tobom, postaće ti prostitutka. On je nju uzeo, ona mu je rodila decu i poslije ga je napustila i otišla za ljubavnicima. A Osija je oženio, poštovao i voleo. Rodila mu decu. Jednog dana pobegne od kuće i odala se prostituciji. I Bog je rekao Osiji,
da ide i da traži svoju ženu, da je kupi, da je vrati kod kuće nazad. Kad je otišao da je traži, on je našao na pijaci gdje su prodavali robove i robinje. Našao je potpuno golu. Jer tako su prodavali žene koje su bavile takvim poslom. Došao je Osija i počeo da se pogađa. Koliko košta ova žena? Ja mislim da je Gomera bila zaprepaštena kad je vidjela Osiju da se pogađa za nju. Osija je kupio, dao je srebrnjake i doveo je kod kuće i nastavio da je voli kao da se ništa nije dogodilo. Ovo je slika Izraela i cijelog sveta. Kako smo mi otišli od Boga, našeg pravog muža, u idolopoklonstvo i da služimo drugim bogovima. Ti idoli su ti ljubavnici. Osija nije trebao da se izmiri sa njom, nego je ona trebala da se izmiri sa Osijom. Mi se nikada ne bismo vratili Bogu da nije on uzeo prvi inicijativu da nas traži. Isus je rekao, ja sam došao da tražim i da nađem ono što je izgubljeno. I kad nas je našao, primio nas je onakve kakvi jesmo. Kakav jesam, ona pesma kaže, primaš me. Kakav jesam, prljavi, grešni. A Bog nas ljubi takve kakvi jesmo. Osija nije prvo očistio ženu, pa je doveo kod kuće, već je doveo kući, okupao i obukao u čiste haljine. A niti ona pokušala da se popravi prije nego dođe kod njega. Ne. Ne bi se ona nikada vratila Osi da je znala da će Osija poslije celog života to prebacivati. Nikada. Naravno, Gomera je osjećala krivicu i sramotu kad je Osija kupio i vratio. Osjećala je, imala je osjećaj nedostojnosti. Osjećala je i očekivala je kada će jednog dana početi Osija da je prebacuje za njen besputni život. I kad je vidjela da Osija živi s njom, pokazuje jednako ljubav prema njoj, da je ništa ne prebacuje niti spominje kakav njen život bio, ona je počela da voli svojega muža i postala je robinja ljubavi. Ljubav Osije uništila je neprijateljstvo kod Gomere. I stvoren je mir među njima. Pravo izmirenje. Izmirenje uvek uklanja neprijateljstvo. Pavle piše u Kolosima 1. glava 21-22 i vas koji ste nekad bili odlučeni i neprijatelji kroz pomisli u zlim delima, a sad vas primirite u telu mesa njegova, smrću njegovom, da vas svete i bez krivice izvede pred sebe. Ako mi mislimo, vi znate, ako mislimo da neko ima nešto protiv nas, u nama se stvara averzija, mržnja, odbojnost prema toj osobi za koju mislimo da ima nešto protiv nas. I mi se osjećamo otuđeni. Nismo izmirjeni. Ali čujte što Pavle apostol kaže u 2. Korinćanima 5.19. Jer Bog beše u Hristu i svet pomiri sa sobom, ne primivši greha njihovih i metnuvši u nas reči pomirenja. Zato smo mi poslani mjesto Boga, mjesto Hrista, i molimo vas da se izmirite s Bogom. Bog je dakle uklonio sve prepreke između sebe i nas kroz krst. Vidite li, braće i sestre, mi proučavamo otkrivenje, a ono nas vraća na krst i na krv. Ako vjerujemo Hristu i dođemo Ocu verom, vidjet ćemo da nas On prihvata i da nam nikad više neće prebacivati za naše greke. I mi ćemo mu željeti da mu služimo i zahvalnosti cijelog života. Divit ćemo mu se. Kako je mogao ovakve kakvi jesmo da nas ljubi i mi ćemo dragovoljno da mu služimo. I još jedan
primer za kraj, ima još jedna divna ilustracija u Luki 15. glavi, gde Isus govori trostruku priču o tri izgubljene stvari, ali posebno želim da naglasim izgubljenog sina. Jedan otac imao dva sina, jedan je rekao ocu, mlađi sin, ocu, daj mi oče svo moje nasljedstvo, ja želim da odem u svet od tebe, a drugi je ostao kod kuće. U tu priču je rekao Gospod Isus kad je on bio sa grešnicima i carnicima, jeo i pio, a farizeji su počeli da viču protiv njega kako to on jede i pije sa grešnicima i carnicima. I da bi pobio njihove primedbe, on govori ovu trostruku priču, i ovaj mlađi sin je otišao od daleko od kuće i tamo potrošio sve ono svoje nasljedstvo u besputno življenje. Došla je velika glad u toj zemlji. Velika glad. I on se pribio uz nekoga čoveka da mu čuva svinje. Taj čovjek je slika Sotone. I čak nije imao da jede ni ono što svinje jedu. I odjednom se osvestio i rekao je, u kući oca mojega, toliko najamnika jede dosta hrane u izobilju, a ja kao sin ovde nemam čime, ni roščiće nemam da bi se nahranio. I onda je on kazao, čekaj, pa bolje ja da se vratim nazad mojemu ocu. I odlučio je, ustaću i kaže, kazat ću ocu, oče, sagreših nebu i tebi, i već nisam dostojan nazvati se sin tvoj, primi me kao jednog od najamnika svojih. Luka 15, 17 do 19. On je mislio da ga otac nikad neće primiti. Znao je svoje grijehe. Njega da otac voli, to je nemoguće. Ali kakvog iznenađenja, piše. A kad je još podaleko bio, ugleda ga otac njegov i sažali mu se i potrčavši zagrli ga i poljubi ga. Otac je očekivao stalno kad će sin da mu se vrati. Iz daleka je gledao kad će sin da mu dođe kroz one doline. I kad ga je vidio iz daleka, otac je potrčao k njemu. Otac ga je zagrlio onako pocepanog, prljavog, smrdljivog. Zagrlio i počeo da ga ljubi. Kakva Božja ljubav. Tako isto nas Otac nebeski prima. I otac je sve spremio kako da ga dočekaju. On je rekao, on se spremao šta će da kaže ocu. Oče, ja sam sagrešio, ne budite i tebi. Ja želim samo da me primiš kao jednoga od robova tu, da radim, da mogu da napunim svoj stomak. A otac kaže slugama, iznesite najljepšu halinu, obučite ga u nju, prsten mu stavite na ruci, to je moj sin, obuću mu stavite na nogama, zakolite najbolje tele da jedemo, da se veselimo, jer ovaj moj sin beše mrtav, izgubljen, nađe se, mrtav i oživlje. I stadoše se veseliti. Ovo je slika nebeskog oca. Otac je stalno čekao da mu se sin vrati. On je stalno želeo da se izmiri sa svojim sinom. I kad se vratio, vidio je da je otac njega stalno voleo. I on se vratio i izmirio se sa ocem. Naravno, nije se izmirio za badava, nego je žrtva plaćena za njega. Tele ugojeno je zaklao, haljinu mu je obukao, to je sve Hristova pravda, Hristova svetost, darovana mu je za badava i ljubav nebeskog oca. Svaka je prepreka uklonjena od strane oca između njega i sina. I zato na kraju ja ništa drugo ne mogu da kažem, osim pošto je Bog uklonio svaku prepreku na krstu kroz Kristovu žrtvu i krv, sada su vrata milosti otvorena za izgubljene sinovi i ćeri da se vrate. I to treba sami da odluče verom. To je spremnost okrenuti leđa grehu i starom životu. To je uradila Osijina žena. Kad ju je Osija našao, bila je spremna da krene sa njime. Ali trebala je biti voljna da se vrati, bila je voljna. Pavle napisao drugoj Korinćanima, tako smo mi poslani mjesto Hrista. Kao da Bog govori kroz nas, molimo vas u ime Hristovo, izmirite se s Bogom. Ja vas molim ovoga jutra, svakog od vas koji se još nije s Bogom izmirio kroz žrtvu Isusa Hrista,
Ja vas molim u ime Hristovo, izmirite se s Bogom. Bog je sve učinio. Bog želi da se izmiri sa tobom. Bog želi da te opere, da te očisti, da te promeni, da te blagoslovi. Dozvoli mu. Nemoj da odbacuješ ovako veliku ljubav. Vratimo se verom. Spasonosno delo Hristovo na krstu podrazumeva iskupljenje krvlju od greha sveta i Sotone. I on nas je iskupio. On je žrtva pomirenja jer je dovolio Božoj pravdi i pravičnosti. Uklonio je prepreku i nama daruje pravdu. Uklonio je svaku barijeru i očekuje da se vratimo i da se izmirimo sa njim. I zato Pavle kaže u Rimljanima 5.1, opravdavši se, dakle, verom, imamo mir s Bogom kroz gospoda svojega Isusa Hrista, kroz kojega nađe smo pristup. Ovako su se spasavali ljudi od početka sveta, tako će biti spašavani i u velikim nevoljama do kraja sveta, jedino kroz žrtvu gospoda Isusa Hrista. I zato piše, zove u Otkrivenju, i opraše haljine svoje opravdanje i ubijeliše haljine svoje u krvi posvećenje, u krvi jagnjetovoj. Spasenje je dakle delo Boga našega i jagnjeta Isusa Hrista. Njemu neka je hvala, slava, čast od sada i u sve vekove. Amen.